Kompanija Auto Čačak Komerc obeležila je 20 godina postojanja i uspešnog rada. Osnovna delatnost kompanije je uvoz, prodaja, servis i remont lakog, srednjeg i teškog programa vozila italijanske kompanije Iveco. Saradnja sa Ivecom započeta je pre dve decenije. Na početku firma je imala nekoliko zaposlenih, a prvi servisni centar otvoren je u Čačku 2004. 2007. u Beogradu u Krnjači, a 2017. u Novom Sadu. Te iste godine kompanija prerasta iz ravnopravnog dilera u importera vozila i rezervnih delova na tržištu Srbije. Godišnje se na domaćem tržištu proda oko 800.000 vozila marke Iveco i taj broj je značajno povećan u proteklih nekoliko godina. Od kad smo postali generalni importeri za Iveco, to je se dosta promenilo i uvelo se red na tržištu, tako da veliki je pomak i u prodaji i u postprodaji. Najviše bi istakao pomak u kadrovima. Znači, došli smo do vrhunca sa ljudima u kadrovima i to drži ovu firmu. Ja sam sad imao sastanak sa Italijanima koji su mi rekli, o sad nećemo da kažemo tačni ste kao švajcarski sat, no tačni ste kao srpski sat. Tako da su vrlo zadovoljni sa onim što sam im ja obećao pre par godina kad sam postao generalni porter, da su vrlo zadovoljni da sam odgovorio na sve ono što su meni zadali. U danu kada je kompanija obeležila veliki jubilej, otvoren je servis u Makišu na prostoru od 2000 kvadratnih metara. Ta investicija vredna je više od 1 milion evra. Cilj otvaranja servisa naravno jeste pružiti dodatni kvalitet usluge i dodatni izbor našim klijentima, s obzirom da je rastući trend prodaje svih segmenata Iveco vozila bio prisutan u ovim godinama, pojavila se potreba za kapacitetom dodatnim i smatram da smo možda i u kašnjenju od godinu dana, ali ipak vredelo je sačekati ovakav objekat. Nesporno je da će klijenti imati interesa i koristi od ovog servisa. S druge strane, želim da pomenem i našu dilersku mrežu za koju sam također siguran da će pored dodatnog konkurenta u ovom servisu imati benefite u vidu importerskog lagera rezervnih delova. Cilj nam je da imamo jako kratak rok, da ne kažemo na dnevnom nivou isporuke rezervnih delova i da u nekom narednom periodu ovde otvorimo i razvojni centar, odnosno centar za obuke mehaničara i ostalih kolega iz postprodaje. Rast i razvoj preduzeća praćen je osnivanjem još jedne firme, Auto Čačak Trucks. Vidim svuda oko nas napisan broj 20, imam neki osjećaj da je upravo to glavni broj večeras, da je ova zabava upravo oko tog broja kreirana. S tim u vezi čini mi se da proslavljamo narednih 20 godina, 20 godina buduće saradnje između naše dve firme. Svečanosti povodom 20 godina postojanja kompanije prisustvovao je veliki broj poslovnih partnera, među kojima je bio i gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Naša deviza uvek je bila da je kupac veličanstvo i to vi danas pokazujete vašim prisustvom i velikim uvažavanjem prema Iveco, naravno i Auto Čačku. Mi smo davno krenuli pre 32 godine skoro sa Iveco kamionima i Zastave. Moram danas da pomenem gospodina Cvetkovića i Pejčića, ljude koji su tada verovali u gospodina Kostića i koji su ugovor sa prvom privatnom kompanijom u Srbiji tada Srbije Jugoslavije potpisali upravo sa Auto Čačkom. Kompanija Auto Čačak Komerc od januara 2018. ovlašćeni distributer kamiona i dostavnih vozila Iveco za celu Srbiju, a tačno pre 4 godine otvoren je novi Iveco importerski centar u Makišu, koji je izgrađen po najvišim standardima jedne od najvećih kompanija za proizvodnju komercijalnih vozila u svetu.